Ministarstvo zaštite životne sredine objavilo je konačnu listu projekata za sufinansiranje iz sredstava Zelenog fonda. Za realizaciju projekta izrade linije za separaciju otpada Pirot će dobiti 24 miliona dinara. Od 7 odobranih projekata Pirotski je prvi na rang listi. Osim Pirota, sredstva su dobili i Požarevac, Nova Varoš, Sombor, Raška, Sremska Mitrovica i Vranje. Za projekte 5 gradova i 2 opštine odobreno je oko 100 miliona dinara. Mi smo prošle godine od Ministarstva zaštite životne sredine dobili 40 miliona i 100 hiljada i sopstvenih sredstava iz poslovanja regionalne deponije Pirot angažuo smo negde oko 25 miliona, tako da ukupno smo uložili negde oko preko 65 miliona prošle godine i za tih 65 miliona smo uradili prvu fazu hale za montiranje i za instaliranje linije za sekundnu separaciju. U narednoj godini sledi treća faza. Ukupna vrednost ovog projekta će biti više od 230 miliona dinara. Obećanje je da uz ta sredstva koje se sada dodelju, da će tokom godine ponovo biti jedan konkurs da se dodele još dodatna sredstva, tako da korak po korak, znači, završavamo taj projekat i u sklopu te aktivnosti ja se nadam da ćemo tokom ove godine, sledeće godine imati liniju za sekundnu separaciju koja znači mnogo i koja znači odvojeno sakupljanje komunalnog otpada i smanjenje odlaganja otpada na telo deponje. Kako Ivanov ističe, Ministarstvo za zaštitu životne sredine u regionalnoj deponiji gradu Pirotu vidi pouzdane partnere. Pored ovih sredstava, to ministarstvo finansira izradu projektno-tehničke dokumentacije za sanaciju starog smetlišta pored Nišave, kao i projektne dokumentacije za izgradnju kompostane. Ivanov očekuje da u septembru dobiju građevinsku dozvolu kako bi kod IPA fondova konkurisali za dobijanje sredstava za realizaciju i tog važnog projekta.